يا أيها الذين آمنوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. O vjernici, Allaha mnogo spominjite i njega veličajte jutrom i večerima. Ibadet koji se najviše naređuje da ga mnogo činimo je zikr, spominjanje Allaha Đelešanu. Jer kad su upitali Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam šta je najdraže djelo Allahu Đelešanu, on je kazao da stalno Allaha spominješ. Riječi zikra hrane našu dušu, čiste srce i podsjećaju naša tijela kome se vraćamo. Ono što određuje vjernika jeste da jutrom i večeri razmišlja o svojoj misiji i o uzvišenom gospodaru, a kada ispraća dan, razmišlja o tome da će se njemu, gospodaru, vratiti. Većina ljudi veliča sebe, ali oni koji se konstantno sjećaju i spominju Allaha Đelešanuhu, oni će veličati gospodara, veličat će Allaha, jer im je on podario uspjeh. Ono na što prvo pomislimo ujutru kada ustanemo i zadnje kada krenemo u postelju, tome robujemo. Zikrullah olakšava stvari koje nam je mrsko činiti i zikrullah omogućava da vidimo stvari onako kako treba da ih vidimo. Džennet je prekriven onim što je ljudima mrsko raditi, a zikrullah daje čovjeku snagu da sve zahtjevne stvari lahko čini kako bi došao do Allahovog Đelešanuhu zadovoljstva. Od lijepih dova je, gospodaru, pokaži nam stvari kakve jesu, a ne kako nam ih ljudi prikazuju. Amin. Najgora vrsta obmane je samo obmana, a najveću štetu insanu može učiniti sam insan. Suprotno spominjanju uzvišenog Allaha je zaborav. Allah Đelešanu kaže, nemojte biti poput onih koji su Allaha zaboravili, pa je Allah dao da oni sami sebe zaborave. Ulema nas uči da zaboraviti Allaha Đelešanuhu je izvor svakome grijehu. Opasnost malobrojnog spominjanja Allaha Đelešanuhu ili nespominjanja, da nas Allah toga sačuva, vodi u opasnost licemjerstva, jer uzvišeni gospodar kaže, oni, munafici, licemjeri, malo Allaha spominju. Kako da zaboraviš spominjati svoga gospodara, a ti si u ovom svijetu samo jedan atom? On je od tebe uzeo ugovor i svjedočenje da je on tvoj gospodar. Ibn Džerir navodi riječi Ibn Abbasa u vezi ovog ajeta. Uzvišeni Allah nije naredio svojim robovima ni jedan fars, a da ga nije tačno odredio, a potom odredio robovima uzure, opravdanja u određenim stanjima, osim zikra. Njega Allah nikako nije ograničio, niti je ikome koga izostavi, koga ostavi, dao opravdanje, osim onome koji je skrenuo sa pameti. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je propisao da se zikr čini stojeći, sjedeći, ležeći, da se čini noću i danju, na kopnu i moru, u siromaštvu i bogatstvu, u zdravlju i bolesti, javno i tajno, u svakome stanju, i kazao je, ispominjite ga jutrom
i na večer. Ako to budete činili, on i njegovi meleki će donositi salavat. Jer uzvišeni gospodar kaže, on donosi salavat na vas i njegovi meleki. Ebu Hurere veli, dova koju sam čuo od Allahu, od poslanika sallallahu alaihi wasallam, i koju ne ostavljam je, Bože, učini da ti što više zahvaljujem, slijedim tvoje savjete, da te što više spominjem i pazim tvoje preporuke. Amin. Imam Ahmed prenosi od Abdullaha ibn Amra da je kazao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, koji god ljudi budu sjedili u nekom sjelu i ne budu spominjali Allaha dželešanuhu, žalit će zbog toga na sudnjemu danu. I gospodar kaže, i time završavamo. Kome spomene u sebi, spomenem ga u sebi. A kome spomene u društvu, spomenem ga u boljem društvu od toga.